U poslednjem 26. kolu Mozart Košarkaške lige Srbije, borac je sinoć savladao ekipu Sloge iz Kraljeva ubedljivim rezultatom 83:57. U poslednjoj utakmici ligaškog dela takmičenja borac je bio bolji od komšija iz Kraljeva. Čačani su ubedljivo slavili u hali kraj Morave i tom pobedom još jednom pokazali da su zasluženo obezbedili učešće u Superligi, dok su Kraljevčani zadovoljni opstankom. Nisam zadovoljan energijom večeras koja je pokazana, verovatno bi mi to izgubili na drugi način, ali dobro, to su neke naše unutrašnje stvari koje se vuku od posle utakmice sa Smederom, očigledan je manjak energije, neke saradnje, igre, odbrane i tako dalje. Očigledno da su imali veću želju, nismo ispoštovali dogovor koji smo imali, želim im sve najbolje u toku daljeg takmičenja, što više pobjeda, što boljih utakmica u Superligi. Mi smo zacrtali svoj cilj da pobedimo večeras i sa dobrom igrom smo to uradili. Trener domaćih je iskoristio priliku da se posebno zahvali Marku Radovanoviću, koji će u nastavku takmičenja nositi dres FMP-a, naglasivši da je njegov doprinos ovom Borčevom rezultatu ogroman. O samoj utakmici sa Slogom kaže: ne bih pravio neki poseban osvrt i analizu ove utakmice, ali mislim da je borac u ovom trenutku kvalitetni sastav od ekipe Sloge i čini mi se da je taj naš kvalitet, a tu pre svega mislim na iskustvo i košarkaško umeće naša dva najiskusnijih igrača, Marinovića i Đorđa Mićića, i večeras bilo u nekom prvom planu. Trener domaćih je zadovoljan žrebom za Superligu, koja počinje 22. aprila kada borac gostuje ekipi Dinamika. Vreme do početka paklenog ritma sreda subota Čačani će iskoristiti da se na najbolji način pripreme za takmičenje sa najboljim ekipama Srbije.